Mi se sjedinjujemo sa samim Hristom. I ko može da miruje? Sećam se o obelu svetoga našeg patrijarha srpskog Pavla. Pošto sam bio jedan od mlađih arhijereja, stajao sam skroz pri kraju, pored glave svetog patrijarha, u njegovom kovčegu. I tu je pored mene bio vladika Atanasija. I kao što su svešnici ovi stali u red, mi smo svi stali u red, ali nema tog reda kod njega. On se izmakao od svih episkopa i stao je malo naklasno na čelu kovčega i rekao je meni sa osmehom, ja sam zadužen za nered. Ali u tom savršenom neredu njegovom čovek vidi i te kako da tu postoji red. Čak svi su prepoznali svetiteljski lik njegov. Verovatno ste videli, pošto se sad sve poruke šire brzinom neviđenom kroz čitav svet, onu sliku vladiku Atanasija gde stoji pred svetelništvo carstva nebeskoga i odjednom se okreće jedna mađaru, mutavi, raširi krila, tako se ne leti. To jeste on. Ja sam ubeđen da se to već desilo. To mi svi znamo. Nebo više ne može da miruje, jer ovaj apostol nemira i apostol savršenog mira u isto vreme se sad nalazi u njihovoj sredini. I sad gleda o nas, gleda i govori u sebi, a skoro čuja četvrta glas, dosta je, ne treba više, prekini, već si dosta rekao, a ništa nisam rekao, koliko tu ima da se kaže o tom čoveku. I ono što najviše govori o njemu i o njegovom svetiteljskom liku jeste sledeće. Istina jeste, njegova nauka, njegove knjige silne koje je napisao i ostavio za sebe, oni će nadživeti njega ovde u ovom svetu u smislu učenja. Svi studenti pravoslavlja od današnjeg dana pa do okončanja veka učit će se iz njegovih knjiga. To stoji, to svi znamo. Kako je on lepo opisao Hrista kao alfa i omega, Hristos nad koga crkva naša počiva, Hristos koji se dobrovoljno predao raspeću i vratio drvo života u Edenskoj bašni u raju, kako bi svima nama otvorio put ka večnom životu. To niko ne može da izusti, a kamoli da napiše ako to nije lično doživeo. Međutim, izvan i iznad svega toga anegdot, svaki susret sa tim čovekom će biti predmet razgovora o njemu, jer sve je to bilo toliko neobično da je čovek osetio živo prisustvo jednog sveca u svojoj sredini. Veliki učitelj pravoslavlja u ovom prošlom veku i moj duhovnik i ispovednik, otac Aleksandar Šmenen, je govorio svaki ljudski susret, nezavisno od toga koliko je dugo trajao i koliko je kratko pak trajao, ostavlja svoj večni i večiti pečat na svaku ljudsku dušu. I svaki taj susret i taj pečat koji ostavlja na našim dušama mi nosimo sa sobom u carstvo nebesko. Nema tu ono dugme za dilit, nego to postoji i biva u nama i mi nosimo to sa sobom u Hristovo carstvo nebesko. To je tajna moći dodira po rečima svetog vladike Nikolaja Ohridskog i Žičkog. Moć dodira, jer nijedna tajna u našoj crkvi ne može se izvršiti bez tog dodira. A evo, sada pogledajte ovo dobo u kome živimo sa COVID-om. Šta bi sa dodirom? Gde je? Polako se distanciramo jedni od drugoga. Međutim, pošto svi nosimo
taj pečat kao žig na našim dušama i sedacima, taj koga se sećamo ostaje živ i taj dodir sa njime kao međusobni naš dodir ostaje sa nama. I zato je toliko bitno, suštinski potrebno, kad god se sećamo naših dragih pokojnika, da otpevamo vječnaja pamjat, memory eternal, jer onaj koji je predmet naše ljubavi, mi njega sa tim rečima predajemo živome Bogu i on ih prima u svom nebeskom naručju i onaj koji se nalazi u zagrljaju Gospoda, taj živi, jer Bog je vatra, po rečima svetoga apostola Jevrejima. I gde biva vatra, tu biva toplota, a gde je toplota, tu nema hladnoće, i gde nema hladnoće, život obitava. Biti u zagrljaju Božiji, biti u njegovom pamćenju, kao i u našem pamćenju, samo još više znači biti u dodiru sa svetlosti ovoga sveta. Jer je veliki apostol, ne znam, božcima, rekao sam učeniku Timoteju da je Bog svetlost. I svi znamo da je Bog svetlost. I gde je svetlost, više nema tame. Tama ne može da uništi tu svetlost, jer Hristos je dan koji ne zna za zalaska sunca i tako je njegovo carstvo u tom živom danu. I tu je sad naš veliki arhijerej, gromada od arhijereja, gromada od čoveka, gromada od učitelja u zagrljaju Isusu Hrista, kome je posvetio sav svoj život. Dragi i mnogovoljeni, omiljeni vladiko, seti se i nas u Hristovom carstvu nebeskog i kad god se mi sećamo tebe, pomeni i nas, kako bismo se sjedinili u Hristu i za Hrista, a tebi hvala i slavu za taj život tvoj, neobični život koji je toliko odudarao od ostalih života u ovom svetu. Neko bi rekao da je urodljivo biće bio, ali daleko od toga. To je bio najsavršeniji ukras naše svete crkve i vaskolikog pravoslavlja. Neka je dragome episkopu, ocu i učitelju našem Atanasiju, čoveku desetnog imena i episkopu, večan spomen, amin, do našeg konačnog i zajednog susreta sa njime u Hristovo carstvo nebesko. Bože daj. Amin.